Na Trgu srpskih ratnika danas je održano 20. republičko takmičenje iz prve pomoći i realističkog prikaza povrede i stanja, čiji je domaćin Medicinska škola Kraljevo. Na takmičenju su učestvovale ekipe učenika srednjih škola iz čitave Srbije. Ugostili smo 22 ekipe iz čitave Srbije sa preko 300 učesnika i zaista smo i preponosni na tu organizaciju, ali zaista imamo i veliku odgovornost da jedno ovako zahtevno takmičenje i organizujemo u našem gradu. Nadam se da će deca pre svega odavde poneti lepe utiske, jer nije bilo lepšeg načina da predstavimo ne samo svoju školu, nego i svoj grad. Učenici su danas na 22 poligona pokazali sve ono što su naučili kroz školovanje u medicinskoj školi. Prikazane su različite situacije nesreća. Svoje znanje iskoristili su upravo u tim situacijama, odnosno prvoj pomoći unesrećenima. Nakon završenog srednjeg obrazovanja u medicinskim školama Srbije, učenici su, kako ističu nadležni, apsolutno sposobni i spremni da odgovore u svakoj prilici na najbolji mogući način. Republičkom takmičenju u Kraljevu danas je prisustvovao i pomoćnik ministra prosvete zadužen za srednje obrazovanje Aleksandar Pajić. Danas su poligoni na celoj teritoriji grada Kraljeva i mislim da će i grad Kraljevo, sugrađani u Kraljevu, ali i svi oni koji budu želeli moći da vide kako to naši najbolji učenici medicinskih škola rade i nadam se da će znanje i veštine pojedinih učenika, odnosno škola, biti na najvišem nivou i da će se rezultatima večeras radovati oni najbolji. Republičko takmičenje u pružanju prve pomoći, koje se prvi put organizuje u Kraljevu, zvanično je otvorio gradonačelnik dr. Predrag Terzić. Medicinska škola u Kraljevu već godinama unazad se ubraja u jednu od najboljih medicinskih škola u Srbiji. Zahvaljujući direktorki Biljani Bojanić i njenoj poziciji predsednika Udruženja medicinskih škola Srbije, grad Kraljevo je ove godine domaćin takmičenja svih medicinskih škola sa teritorije Srbije u pružanju prve pomoći. Ovo je takmičenje koje će omogućiti deci da, pored teorijskih znanja koje stiču u svojim školskim klupama, mogu i praktično da primene sve ono što su naučili tokom svog dosadašnjeg školovanja. Nadam se da među današnjom decom ima budućih medicinskih sestara, budućih visokih medicinskih sestara, lekara, specijalista i profesora medicinskih fakulteta i da će im druženje sa današnje manifestacije ostati u lepom sećanju. Svoje veštine i znanje učenici su se potrudili da prikažu na najbolji način kako bi baš njihova ekipa, škola i grad osvojili što bolji plasman. Veliki broj Kraljevčana okupio se kako bi odgledao šta to najmlađi medicinari iz Srbije znaju, a većina zadataka bila je ispraćena aplauzom.